Učesnici ovogodišnjeg simpozijuma AgroSim 2019 moći će da direktno promovišu institucije i aktivnosti, proizvode, usluge, inovacije, uspostave nove poslovne kontakte i saradnju, kreiraju nove projektne ideje, potpišu različite partnerske ugovore i razmijene znanja i ideje u poljoprivredno-prehrambenom sektoru. Predsjednik organizacionog odbora simpozijuma Vesna Milić navela je koji je osnovni cilj ovog simpozijuma, ali istakla da su za ovogodišnji simpozijum uveli i neke novitete. Ove godine prvi put organizujemo i poslovne, znači, susrete gdje će moći predstavnici malih i srednjih preduzeća da uspostave kontakte sa sličnim organizacijama u Bosni i Hercegovini, u regionu, ali i u Evropskoj uniji. Da na taj način mogu da sarađuju, da razmijene svoja iskustva, ideje, da se povežu i da na taj način mogu svoje proizvode možda da plasiraju na tržište. Osnovni cilj je znači razmjena naučnih rezultata, iskustava, stvaranje naučnih platformi, znači uspostavljanje kontakata da možemo znači da vršimo razmjene i studenata i nastavnika, ne samo naučna iskustva. Ivana Novaković, vršilac dužnosti direktora Agrarnog fonda grada Istočnog Sarajeva, naglasila je da će ovaj simpozijum u velikoj mjeri pomoći razvoju kako samog gradskog agrarnog fonda, tako i poljoprivrednim proizvođačima sa ovih prostora. Agrarni fond je osnovan u aprilu ove godine i već smo na putu, odnosno neki dan smo već imali razgovore sa predstavnicima poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu i evo i danas smo došli tu zato što smo prepoznali značaj ove manifestacije, došli smo tu da razmijenimo iskustva i da iskoristimo u nekom narednom periodu ta iskustva koja će koristiti sigurno poljoprivrednim proizvođačima sa naše teritorije. Međunarodni poljoprivredni simpozijum AgroSim 2019 idealna je prilika za jačanje postojećih i stvaranje novih akademskih mreža, kao i za podsticanje dijaloga akademske zajednice, javnih institucija, privatnog sektora i organizacija civilnog društva po pitanju najnovijih globalnih i regionalnih trendova u agroprehrambenom sektoru. Zamjenik gradonačelnika Istočnog Sarajeva Danko Vučetić istakao je značaj ovog simpozijuma i koliko je on važan za razvoj grada, univerziteta i naravno poljoprivrede. Nama svima koji živimo na ovim prostorima, na prostorima Istočnog Sarajeva, je čast i zadovoljstvo da se evo po 10. put Međunarodni poljoprivredni simpozijum AgroSim 2019. održava na našim prostorima. To nam čini izuzetnu čast i zadovoljstvo, a istovremeno uvažava značaj rada naučno-obrazovnih i društvenih institucija na našim prostorima. Grad Istočnog Sarajeva, mi to uvijek napominjemo, kažemo da je univerzitet jedan od stubova razvoja grada Istočnog Sarajeva i kako se razvijao paralelno i stasavao grad, tako se razvijao i dalje razvija univerzitet u Istočnom Sarajevu. Ovo je također način da se rađaju nove paradigme stručne i naučne misli koje će služiti kasnijem razvoju kako poljoprivrede, tako i šumarstva. Međunarodni poljoprivredni simpozijum AgroSim 2019, za koji je prijavljeno 900 radova autora iz 82 zemlje, otvorio je pomoćnik ministra za naučno-tehnološki razvoj Republike Srpske Siniša Marčić. Organizatori 10. Međunarodnog poljoprivrednog simpozijuma AgroSim 2019 su Univerzitet u Istočnom Sarajevu, Poljoprivredni fakultet, Univerzitet u Beogradu, Poljoprivredni fakultet i Mediteranski agronomski institut u Bariju u saradnji sa brojnim univerzitetima, asocijacijama, centrima i institutima iz cijelog svijeta. Simpozijum će trajati do nedjelje 6. oktobra.